Tema današnje konferencije jeste obrazovanje i porodica. Znanje je najveći lični i društveni kapital i investicija u 21. veku. Socijalisti svojom obrazovnom politikom insistiraju da se povećaju izdvajanja države vezana za obrazovanje na svim nivoima, kao i da se omoguće bolji uslovi za permanentno i celoživotno učenje. Da bi društvo napredovalo, porodica mora da bude jaka, zdrava i sigurna, jer je ona jedina institucija koja uvek mora da funkcioniše. Da bi sačuvali porodicu, mi socijalisti moramo, merama populacione politike, se borimo protiv bele kuge, siromaštva i svih vidova diskriminacije. Svojim učešćem u vlasti i izvrnom saradnjom sa ministarkom Slavicom Đukić-Dejanović omogućili smo da u Pirotu ima mesta za svu decu u vrtićima, a nećemo odustati od toga da i boravak u vrtićima bude besplatan, kao i udžbenici za sve učenike osnovnih škola.